Sa zadovoljstvom zaista bih, mogu da kažem, u stvari da ovo je 11. godina kako je počelo finansiranje zacrtanih ciljeva iz lokalnog plana akcije za decu putem projekata, a preko posebne budžetske linije, što je svakako garantovalo uspešnu implementaciju ovog dokumenta. Po ovakvom načinu sigurno smo jedinstvena opština u Srbiji i upravo zbog toga što smo po isteku važnosti prvog dokumenta koji je važio od 2005. do 2010. godine uradili revidirani lokalni plan akcije za decu za period 2013-2017. godina. A to znači upravo da smo analizirali stanje i položaj dece i videli šta treba dalje nastaviti, ali istovremeno i zacrtali nove ciljeve koji su proistekli iz potreba dece, odnosno iz potrebe da se stvore uslovi za još kvalitetniji, još sadržajniji život dece u našoj opštini. Ono što je najvažnije upravo jeste što smo prepoznali značaj zajedničkog planiranja zaštite dece sa svim institucijama koje se bave njihovim problemima i iz svih oblasti njihovog života, i iz oblasti zdravstva, obrazovanja, socijalne zaštite. Dakle, slobodno možemo reći da je lokalni plan akcije za decu jedan od najznačajnijih strateških dokumenata u opštini Pirot. Na raspisanom javnom konkursu ove godine konkurisalo je 36 projekata. Sredstva koja su planirana za finansiranje projekata iznose 2,5 miliona dinara. Od ukupno 36 projekata, 23 je finansijski podržano. A prioritet za dodelu sredstava imali su pre svega projekti čiji ciljevi odgovaraju ciljevima zacrtanim u dokumentu, ali i dakle, čijom realizacijom može da se prati napredak kroz indikatore koji stoje u samom lokalnom planu akcije za decu. Komisija je u pojedinim projektima imala u vidu objektivnost u utrošku planiranog sredstava, tako da negde na pojedinim linijama su korigovani iznosi u skladu sa čime će realizatori projekta morati da prilagode zacrtane aktivnosti. Žao nam je što nismo mogli pojedine projekte da podržimo, u pitanju je zaista veliki broj podnetih projekata.